Želim vam dobar dan, poštovani gledalci. Pratite posljednje ovo sedmično izdanje Gradiške hronike. Iza sadržaja današnje emisije izdvajamo. Evidentan rast obima proizvodnje i zaposlenosti. Gradiška ima perspektivu za još brži razvoj, smatra gradonačelnik Zoran Nađić. Radovi na rekonstrukciji osnovne muzičke škole u završnoj fazi. Početak rada od polovine septembra. Utakmicama prvog kola za vikend počinju fudbalska prvenstva Republike Srpske u prvoj i drugoj ligi Zapad. Privreda Gradiške u posljednjih 7 godina bilježi značajan rast obima proizvodnje, izvoza i broja zaposlenih, a rezultat je to sposobnosti gradiških privrednika da se prilagode trenutnim okolnostima na tržištu i aktivnosti koje je gradska uprava radila u cilju da bude efikasnija u svemu što je potrebno za ubrzan razvoj, izjavio je gradonačelnik Gradiške Zoran Nađić, gostujući u emisiji TV Objektiv Radio Televizije Gradiška. Emisiju možete pogledati večeras u programu Televizije Gradiška od 20 časova. Gradonačelnik Gradiške Zoran Nađić izjavio je govoreći u emisiji TV Objektiv Radio Televizije Gradiška da su gradske i republičke vlasti prethodnih 7 godina stvarale povoljan poslovni ambijent za razvoj domaće privrede i privlačenje stranih investitora u Gradišci, a privrednici su isto vrijeme prilagođavali svoj proizvodni asortiman potrebama tržišta primjenjujući sve više nove tehnologije, pa i rezultati nisu izostali. I mogu s ponosom reći da je došlo do određenih skokova i u obimu proizvodnje, porasta obima proizvodnje, porasta dobiti kompanija, porasta izvoza, pokrivenost, što je vrlo bitno na prostoru grada Gradiške, imamo jednu izuzetnu pokrivenost uvoza sa izvozom, gdje je to negdje oko 101-102% i da smo jedna od rijetkih lokalnih uprava na prostoru ne Republike Srpske, nego Bosne i Hercegovine, gdje imamo takvu pokrivenost. Isto tako možemo s ponosom reći da smo negdje, gledajući taj period, 2017-2023. godina povećali broj zaposlenih za neki 30%, što bi gledalo u nekim brojkama. Gradiška je prvi put došla, odnosno prešla 11.000 zaposlenih, prišla i 11.700 zaposlenih. Prvi put smo taj broj od 11.000 prešli od 1990. godine, što pokazuje da zaista postoji jedan aktivizam, jedna želja za privrednim napredovanjem. Govoreći o prednostima i potencijalima za privlačenje investitora, Đić je rekao da Gradiška ima odličan geostrateški položaj sa 56 km dugom granicom prema Evropskoj uniji, najvećim graničnim prelazom i carinskim terminalom u Srpskoj i BiH, da prednost predstavlja i najmanja stopa poreza na dobit, kvalifikovani radnici i prirodni potencijali, zbog kojih je 14 velikih stranih kompanija odobralo Gradišku kao dobro mjesto za poslovanje. Kada vam realizuje jedna svjetska kompanija Calcedonia koja ima svoju poslovnu jedinicu Ela Tekstil u Novoj Topoli i zaposli 400 radnika, ili jedan Lotone Deal koji realizuje svoj razvojni projekat zaposli 120 radnika, ili PMP grupacija koja uđe u Jelšingrad koji je imao tad 50 radnika, sad ima 300 radnika, to vam govori o zaista o velikim investicijama i to su vrijednosti investicija po nekoliko desetina miliona eura, ali govori o tom da je Gradiška prepoznatljiva, poznata potom. S druge strane, isto tako moram reći da imamo zaista negdje oko 14 lokacija smo u zoni u Novoj Topoli prometovali ino partnerima, od čega su 6 kompanija, znači 3 iz Austrije, 2 iz Njemačke, 1 iz Slovenije, došli do građevinskih dozvola, znači ne da su došli tu, prometovali građevinsko zemljište, nego su došli do građevinskih dozvola, ali moram reći iskreno, ova svjetska inflacija prije svega, pa politički ovi sukobi koji su prerasli u svjetske ratove, malo su to zaustavili. Ali sve jedna ta kompanija koja je došla ovdje i prometovala i kaže, izabrali smo Gradišku, ne odustajemo od Gradiške, razumite, moramo da malo usporimo, da vidimo kud ova svjetska događanja i ovaj svijet i finansijskom i u svakakvom smislu ide. Ostajemo vaši partneri, tu smo i dolazimo čim se malo ova situacija stabilizuje i to je jedan dokaz da je Gradiška već prepoznata kao povoljna destinacija za realizaciju razvojnih projekata kako domaćih i ino partnera.
Prema njegovim riječima, Gradiška u narednim godinama sa slobodnom ekonomskom zonom Liman kod novog mosta u Čatrnji i graničnog prelaza, koja je u završnoj fazi registracije, može da očekuje mnogo veći priliv investicija, jer će to biti značajan ekonomski potencijal cijele Republike Srpske i BiH. Dobili smo podršku od Svjetske banke i Gradiška je ušla kao slobodna ekonomska zona u dva pilot projekta za realizaciju i izradu regulacionog plana, odnosno infrastrukturnog opremanja čitavog tog prostora, i dobit ćemo grant. Mislim da bi trebali vrlo brzo, za nekih 10 dana, da potpišemo te ugovore, i to je veliko priznanje. Znači, ako vas prepozna Svjetska banka da ste jedan potencijal i da Gradiška ima jedan od najvećih potencijala kao slobodna ekonomska zona, to znači puno. Mi smo planirali u toj registraciji da postoji i mogućnosti u prirodnoj zoni Novoj Topoli sve kompanije koje su izrazile interes da budu dio slobodne ekonomske zone, i u tom projektu sagledamo i prvu i drugu fazu. Prva bi faza već bila u Novoj Topoli, da se tu napravi određeni broj subjekata, gdje nekih 10 subjekata izrazilo želju da želi da posluje u okviru i uslovima poslovanja u okviru slobodne ekonomske zone, a ova nova bi zaista išla, i tu bi trebalo na kraju da poslije tražimo strateškog partnera, da se to zaista napravi kao jedan veliki iskorak, ne za Gradišku, Republiku Srpsku, nego i za čitav prostor Bosne i Hercegovine. Adžić je dodao da je Gradiška prepoznata i kao lokalna zajednica koja ulaže mnogo u obrazovanje, prije svega opremanje srednjih škola i uvođenje novih zanimanja, odnosno usklađivanje obrazovnog procesa sa potrebama privrede. Gradonačelnik Gradiška je zaključio da će ipak u narednom periodu biti teško zadržati radnike, zbog čega će se morati smanjivati doprinose na plate, a poslodavci još veći dio svoje dobiti preusmjeriti na povećanje plata. U okviru procesa eurointegracije Bosna i Hercegovina se priprema za pristupanje jedinstvenom području plaćanja u evrima, takozvanom SEPA sistemu. Novi sistem posebno je pogodan za izvozno orijentisana preduzeća, kakvih je u Gradišci sve više. Izvoznici poput preduzeća TIKT Manufaktura nadaju se skorom pristupanju jedinstvenom području plaćanja u evrima. To će im značajno smanjiti troškove, vrijeme transakcija i pojednostaviti prekogranična plaćanja. To mi smo 100%-ni izvoznici, znači uglavnom radimo sa Europskom unijom, i naravno svaki korak približavanju Europske unije nama uvijek znači, tako i platni promet SEPA, da se kani prići tom sistemu. Za nas sigurno znači tu i tamo ušteda u troškovima za transfer novca, znači za uplate. Pa svaki taj mali korak bliže prema Europskoj uniji znači za nas smanjenje troškova prema jedinici. Proizvodi i usluge bi mogli postati konkurentni na europskom tržištu, dok bi kompanije iz Europske unije podstaklo da investiraju kod nas. Mi pokušavamo sada što više jedinica, znači nekog proizvoda, proslijediti našim kupcima, da bi popratne troškove smanjili, i da bi ti popratni troškovi koji se dijele onda na svaki proizvod smanjili što više možemo. To nam krade malo fleksibilnosti, zato jer jednostavno određene kupce koji bi htjeli možda neku malu količinu nečega kupiti, ne možemo adekvatno poslužiti, zato jer oni okvirni troškovi koji su fiksni u biti to sve povećavaju. SEPA je sad jedan dio toga koji će naravno smanjiti, ubrzati platni promet, i veselimo se što idemo u tom smjeru. To će sigurno značiti opet jedan napredak, kad se onda i neke carinske stvari još bolje organizuju, stvarno nama svaki put sve više i više pomaže. Ekonomski program Europske unije, plan rasta vrijedan 6 milijardi eura s ciljem smanjenja ekonomske razlike regiona i Europske unije, zasniva se na jačanju ekonomske integracije sa jedinstvenim tržištem Unije, formiranju zajedničkog regionalnog tržišta, reformama i financijskoj podršci. Pristupanje SEPA sistemu jedan je od 7 aktivnosti u okviru približavanja tržišta Europske unije. Jedinstveno područje plaćanja u evrima obuhvata 36 država sa 25.000 kompanija, 8.000 financijskih institucija i pola milijarde stanovnika. Radovi na rekonstrukciji osnovne muzičke škole Branko Smiljanić u Gradišci privode se kraju. Na ulazak u nove adaptirane prostorije sa nestrpljenjem čekaju i učenici i nastavnici. To bi se moglo desiti polovinom narednog mjeseca.
Osnovna muzička škola Branko Smiljanić u Gradišci je već duži period veliko gradilište. Do sada je urađeno više od 90% predviđenih radova, te bi u nove adaptirane prostorije učenici i nastavnici mogli već polovinom septembra. Biće to, kažu mnogi, velelepno zdanje i jedna od najljepših muzičkih škola na širem prostoru. Dobili smo jednu prostoriju gdje će biti sala za naše učenike, za koncerte naše škole. Zatim u gornjem delu dobili smo 4 prostorije koje su potpunosti opremljene, koje su predviđene za individualnu nastavu, s tim što je jedna prostorija čak i većih dimenzija, to je moguće realizovati i grupnu nastavu. Uređen je nov krov, zatim stolarija je zamenjena, fasada je uređena nova, zatim dole u podrumu izolacija je postavljena, nova vodovodna mreža, nov hidrant, zidovi, podovi, znači sve je u kompletu rekonstruisano. Radove na rekonstrukciji osnovne muzičke škole Branko Smiljanić u Gradišci finansiraju Vlada Republike Srpske i Gradska uprava Gradiške. Vrijednost ove investicije iznosi oko 1 000 000 konvertibilnih maraka. Ristić podsjeća da je u periodu od januara 2023. godine, kada je nastavni proces obustavljen u ovom objektu, nastava realizovana na više lokacija u gradu, gimnaziji, kulturnom centru, narodnoj biblioteci i drugim ustanovama. Iako nismo bili u svojim prostorijama, mi smo uspješno realizovali sve aktivnosti u prošloj školskoj godini. Kao što ste vi izveštavali, bila je jedna sjajna i uspješna školska godina. Nama je bilo bitno da održimo taj kontinuitet i u radu. Mislim da nije došlo, naprotiv, imali smo sjajan upis u junu ove godine. Mislim da će sad biti ova nova etapa i za učenike, i za nastavnike, i za muzičku školu. Nastavu će u osnovnoj muzičkoj školi Branko Smiljanić u Gradišci i odjeljenju škole u Kozarskoj Dubici od naredne školske godine pratiti oko 320 učenika. Kapaciteti na odsjecima gitare, flaute, violine, violončela, klarineta i solo pjevanja su popunjeni. Još par slobodnih mjesta ima samo na odsjecima klavira i harmonike. Treća Rogoljska kotlićijada biće održana u nedjelju 11. avgusta na Rogoljskim jezerima sa početkom u 9 časova. Kotlićijadu organizuje Udruženje građana Jezero. Organizatori Marko Hrvaćanin i Veljko Trnić rekli su gostujući u programu Radio Gradiške da je planirano učešće preko 50 ekipa u kategorijama lovački i riblji kotlić. Takmičari će biti iz Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine i Srbije. Kotlićijada je takmičarskog karaktera. Biraće se najbolji lovački čobanac i najbolja riblja čorba. Proglašenje pobjednika je planirano oko 15 časova. Za sve posjetioce obezbeđena je hrana, dok ulaznica košta 2 marke. Najboljima će biti uručeni pehari, diplome i vrijedne robne nagrade. Utakmicama prvog kola za vikend počinju fudbalska prvenstva Republike Srpske u prvoj i drugoj ligi Zapad. Fudbaleri Kozare na stadionu Velimir Sombolac dočekat će sutra od 17:30 Prnjavorski Ljubić, dok će ekipa Dubrava u istom terminu gostovati u Doboju kod Željezničara. Predstojećeg vikenda starta će jubilarno 30. fudbalsko prvenstvo Republike Srpske, posljednje sa 18 ekipa. U novoj sezoni 2024-25 novi učesnici su prošlogodišnji prvak druge lige Istok, Drina Hidroelektrane, Zvijezda 09 koja je ispala iz Premijer lige BiH, te Sloboda iz Novog Grada koja je naknadno dobila poziv od Fudbalskog saveza Republike Srpske. Fudbaleri Kozare premijeru će imati sutra od 17:30 na stadionu Velimir Sombolac, a protivnik će biti Ljubić iz Prnjavora. U oči sutrašnjeg duela zanimljivo je to da Kozara na otvaranju sezone nije poražena već jednu deceniju. Posljednji put na premijeri Kozara nije došla do bodova još 10. avgusta 2014. godine, kada je na domaćem terenu minimalno poražena od Tekstilca. Sad smo skupa neki period, ali taj period smo skupa odigrali skoro 60 utakmica Kozara, znači od kad sam tu. U tih 60 utakmica mi smo možda bili, tri puta nadigrani od 60 utakmica. I šta mislite šta će biti sada?
taj gap samo se smanjuje. Uvijek smo imali, bili ste s nama na domaćim utakmicama, ne možeš imati pozitivan stav do života ako imaš negativan stav do fudbala. Negativan stav do fudbala znači meni da prepustiš igru protivnikama. To se nikad nije desilo, neće se desiti ni sada. Ovdje sada su većina dečki koji su sanjali da mogu doći ovdje. Sad oni žive svoj san. Što se tiče naredne sezone, sigurno da neće biti laka. Kako za nas, tako ni za jednu drugu ekipu, s obzirom da od 18 klubova, 6 klubova napušta ovaj rang takmičenja. Ali predstoji da se što bolje spremimo i dočekamo spremi to prvo kolo. Kompletne pripreme crveno-bijeli odradili su u Gradišci uz 5 kontrolnih utakmica u Republici Srpskoj, Hrvatskoj i Sloveniji. Kao i prethodnog ljeta u timu gradiškog prvoligaša, bilo je mnogo odlazaka i dolazaka. Gradiški kadar, ću vam reći iz prve ruke, znači golman je, to je Luka Kačavenda, drugi golman je došao, dečko ima potencijal, je dobro, to je Njegoš Zeljković. Kozara ima 8 igrača u zadnjoj liniji koji mogu igrati više manje svi. To su sa desne prema levi, znači Sergej Dočinović, levo Marko Babić, u centru Luka Bobić, Pero Tešić, imamo onda Đorđe Velkić, imamo Harija Majeda Japanac koji je izuzetno lijepo iznenadio, imamo Ognjen Prevalčić, imamo Duško Pepića, imamo Marka Dakića. Kozar ima u veznoj liniji 8 igrača koji svi mogu igrati, koji su svi izuzetno potencijal, znači imamo tu kapetana Jandrića, imamo Marka Bundala, imamo Vuka Tešića, imamo Mateja Božića, imamo Nenada Ljubišića, imamo Danijela Šukaru, imamo još dva vezna igrača, sad ćemo imena, možda neću se sjetiti, ih je puno, i Kozar ima 6 napadača koji smo izuzetno zadovoljni sa njima, znači to je Bojan Marković, Andrej Bosnić, Jovan Bokić, Vedran Nježić, Obed koji je došao, tu je s nama iz Gane, i ovdje je zanimljiv isto igrač Slaven Kovljan, izuzetno zanimljiv igrač. Ja se šalim, vidimo njemu poteze Insignia. Gledajući kroz istoriju pred jubilarni 30. šampionat Republike Srpske, Kozara je klub sa najdužom tradicijom nastupa u prvoligaškom društvu. Tim iz Gradiške nikada do sada nije ispao iz ovog ranga takmičenja, a u novoj sezoni 24-25 za Kozaru će ovo biti čak 28. učešće. Pored 28 nastupa u prvoj ligi, Kozara je 2 godine bila član Premijer lige Bosne i Hercegovine i to u sezonama 2002-3. i 2011-12. Do sad smo bili u nekom toplo-hladnom režimu, da tako kažem, unazad nekoliko godina borba za opstanak, evo prošle sezone bez nekih većih problema. Napravili smo neke iskorake naprijed, ali evo konačno je vrijeme da Kozara bude ono što zaslužuje, to je sami vrh tabele, što je cilj već ove sezone. Naravno, uz to je rad na infrastrukturnom opremanju, najbolji tajming za rad na sanaciji terena jesen, i to će sigurno da bude jedna od prioriteta, isto tako ugradnja reflektora na pomoćnom terenu kako bi selekcije kako omladinske tako i prvog tima mogle u istim terminu da treniraju, da taj rad bude na puno većem nivou. Poslije domaće premijere protiv Ljubića, crveno-bijeli će gostovati u Nevesinju kod Veleža, a nakon toga u trećem kolu će ugostiti Drinu iz Zvornika. Na kraju sezone iz prve lige Republike Srpske ispašće najmanje 6 klubova, jer se prvoligaško takmičenje od sezone 2025-26 smanjuje na 14 učesnika. Narednih dana u Republici Srpskoj očekuje se sve toplije vrijeme, pogotovo od ponedjeljka. Za vikend se očekuju temperature od 33 do 38 stepeni Celzijusovih. Najtoplije će biti od ponedjeljka do srijede, kada će temperature vazduha se kretati od 34 do 40 stepeni. U četvrtak se očekuje od 30 do 37. Po trenutnim prognozama, blagi pad temperature se očekuje tek oko 16. augusta. Pratili ste još jedno izdanje Gradiške hronike. Poštovani gledalci, hvala vam za pažnju.